golmana Karalića. Durgutović. I evo gola. 1-0. 1-0 za Crvenu zvezdu. Strelac Božur Matejić, čini mi se. 1-0 za Borac Banja Luku, oprostite. Pogledajmo još jednom. Centrirao je Durgutović. I Senad Lupić, da, najbolji strelac Banja Lučana, Senad Lupić. Milojević. Milojević. I to nije bilo za belu tačku. To nije bio prekršaj za 11 terac, u ostalom pogledajmo. Isto tako u prvom poluvremenu je pao Cvetković, sudija Zuber nije svirao. A sada je Milojević pao i Zuber je pokazao na belu tačku. 11 terac i velika šansa da Crvena zvezda izjednači. Jedanaest terac će naravno u Crvenoj zvezdi, kao i toliko puta do sada, izvesti Dragan Stojković. Trideset šesti minut, Borac vodi sa 1-0 i velika šansa da Crvena zvezda izjednači. Dragan Stojković i Karalić oči u oči, a Stojković kao da je hteo da prizna da ono nije bio jedanaesterac. Dobro večer. Pobjeda banjalučkog borca u finalu fudbalskog kupa Jugoslavije u Beogradu protiv Crvene zvezde izazvala je veliko interesovanje, iznenađenje i ujedno velike simpatije među ljubiteljima sporta širom zemlje. Banjalučani su otputovali u Beograd skromno, sa najskromnijim željama da se predstave u što boljem svjetlu, a vratili su se triumfalno. U ovoj reportaži koju ćemo sada emitovati vidjet ćete kakva je bila atmosfera, kakav je bio doček u ovom sportskom gradu i jedno oduševljenje među svim ljubiteljima sporta u Banja Luci. Ali ostaje jedan utisak, to moram na početku da kažem. Šta bi se dogodilo, kako bi se sve to završilo i kakvo bi neraspoloženje bilo da je Zuber nastavio da sudi onako kao što je počeo da sudi u finišu utakmice kada je već vidio da će Crvenoj zvezdi izmaći pehar i da eto jedan veliki tim neće otići u fudbalsku Evropu. Srećom ide banjalučki borac jer je to sportski zaslužio. A banjalučani su evo ovako dočekali svoje fudbalere. Reporter je Rajko Vasić. Yeah.
Istorija fudbalskog kluba Borac počela je da se piše sad već davnog 4. jula 1926. godine. Za svojih 86 godina uspješnog postojanja i djelovanja, tim sa gradskog stadiona ostvario je nekoliko zavidnih rezultata i u trofejnoj sali se nalazi veliki broj trofeja. Ipak, jedan od njih se posebno izdvaja, a to je pehar Kupa maršala Tita, koji je osvojen 11. maja 1988. godine, kada su u finalu odigranom na stadionu Partizana u Beogradu savladali veliku crvenu zvezdu minimalnim rezultatom 1-0, golom koga je u 60. minutu postigao Senad Lupić. Generacija u kojoj su tada igrali Karalić, Malbašić, Mataja, Bilbija, Lipovac, Špica, Durgutović, Matejić, Beširević, Popović, Lupić, Babić, Tanasić, Lemić, Šijaković, a koju su sa trenerske klupe predvodili Husnija Fazlić i Nenad Gavrilović, ostaće upisana zlatnim slovima u bogatoj istoriji kluba, jer se svi slažu da je do sada ovo najveći uspjeh fudbalskog kluba Borac, pogotovo što su tada bili drugoligaši. Ovakvog mišljenja je i Milorad Slavnić, koji je u to vrijeme bio direktor kluba. Pa nesumnjivo da je osvajanje Kupa Jugoslavije najveći uspjeh Borca u njegovoj uspješnoj dugogodišnjoj istoriji. On se mjeri sa najvećim uspjehom sporta u Banja Luci, zajedno sa osvajanjem šampionske europske titule u rukometu, pa i bokserski neki rezultati itd. U svakom slučaju Borac je i u svojoj dugogodišnjoj istoriji osvajao još značajnih trofeja i rezultata. Tu možemo porediti i finale Kupe 74. Ulazci u ligu 71. 74. 89. Znači nekoliko navrata Borac je osvajao te rezultate, pa i u Kupu, znači 74. 90. itd. Znači Borac ima bogatu istoriju, ali ipak ovaj rezultat je najveći u njegovoj istoriji. Osvajanje tog kupa nije došlo samo po sebi. Prije svega to je rezultat jedne trajanje dugogodišnje aktivnosti svih struktura u klubu na jačanju i stabilizaciji kluba. To je rezultat stasanja jedne generacije koja se kalila i formirala 4 godine i to je dokaz da bez kontinuiteta i dugoročne pripreme jedne ekipe, sazrijevanja jedne ekipe, ne može se ni postići. Zato je Borac pokazao i u svim ovim dosadašnjim rezultatima. Kada je imao stabilnu ekipu, iskusnu ekipu, i kada je imao okruženje, logistiku i tako dalje, tada su dolazili rezultati. Borac se dugo borio za svoju logistiku i podršku u gradu, mada je on imao stalno tu podršku, ali i sazrijevanje te logistike im donijelo otprilike jednu podršku koja je imala svoj odjek u koncipiranju i formiranju ovog rezultata. Treba napomenuti to da je Borac puno toga promijenio s ovim kupom. Jel? Ne samo u Banja Luci, Bosni i Hercegovini, nego i u Jugoslaviji. I nekoliko svoj podataka da je Borac prvi drugoligaš koji je osvojio taj kup. Dalje, Borac je promijenio, odnosno, Borac je dobio simpatije cijele Jugoslavije trenutku kada je svoj kup. Činjenica je da je došlo nekoliko hiljada telegrama sa vrlo, vrlo, vrlo emotivnim sadržajem i čestitkama. Govori u prilog tome da je fudbalski svijet jedva čekao da se sruši dominacija velike četvorke. To je na neki način jedna od prvih situacija kad je se to desilo. Jel? I to je svijet razgaljeno prihvatio. I toku prenosa, i posle utakmice, i u komentarima, u štampi, intervjuima i tako dalje, bio izuzetan odjek te utakmice i to pomalo i zaboravljamo. Ali bilo je lijepo biti Banjalučanin i Borčevac u tom vremenu. Velike zasluge za taj veliki podvig pripadaju i tadašnjem rukovodstvu kluba, čiji je predsjednik bio Mesud Mulaomerović, koji je po završetku finala predstavnicima Crvene zvezde poklonio zastavicu kluba na kojoj je pisalo Borac, pobjednik Kupa 1988. godine.
Ja mogu reći da je tada fudbalski klub Borac imao jednu generaciju i potvrdio ono što smo mi u svojoj politici primjenjivali, a to je da igrački kadar mora biti domaći pretežno kadar koji će biti nosilac igre i odnosa prema fudbalu, prema utakmici i ljubavi prema svome dresu. Takva jedna generacija je izrasla pod rukovodstvom stručnog štaba na čelu sa Fazlićem, Gavrilovićem i Alagićem, i mislim da je ta generacija pokazala da sva politika koja se vodi da Borac pretežno igraju ljudi sa strane je pogrešna. Zato mislim da ta generacija, uspjeh te generacije je uspjeh u stvari politike stručnog štaba igračkog Borca ranih generacija i Borčevih igrača koji su stasali u Borčevoj juniorskoj školi. Ta generacija koja je osvojila kup maršala Tita, mi smo vjerovali u nju. Vjerovali smo u nju zbog toga što je ona pokazala jedno jedinstvo u međusobnim odnosima, jedno međusobno poštovanje, uvažavanje, kritiku na greške, bez ličnog unošenja na neke probleme koji se mogu stvarati, koji se stvaraju u zajedničkom životu između stručnog štaba, igrača i uprave. I mislim da je to najveći uspjeh da upravo ta generacija osvojila kup Jugoslavije. Ja moram reći da smo mi vjerovali da ćemo osvojiti kup. Zbog toga što smo pripremali ekipu na to. Mi smo prema izjavi stručnih ljudi i predsjednika Crvene zvijezde, Fudbalskog saveza Jugoslavije, tri put porazili Crvenu zvijezdu. Prvo smo je porazili na prijemu kod predsjednika grada, kada smo došli obučeni svi jednako, a igrači Crvene zvijezde su došli u patikama. I tada je predsjednik grada rekao da su Krajišnici pravi sportski radnici. Kad drugi put smo ih porazili na terenu, kada su naši igrači nadvisili igrače Crvene zvijezde u svakom pogledu, ne sa 1-0, nego su imali više šansi da pobjedimo. Imali smo nepravdu na toj utakmici. Zasluženi penal koji nije postojao. I da je dokaz da nije postojao, pošto sam ja bio tada član predsjedništva Fudbalskog saveza Jugoslavije, na moje insistiranje da se sudijska organizacija očituje za tako nedosluženi penal, da tako dosluženi penal koji nije postojao, taj sudija više nije sudio u prvoj ligi tadašnje Jugoslavije. Ali na sreću imali smo jednog izvrsnog golmana, Karalića, koji je znao da taj Piksi puca penal po sredini gola i da on neće otići ni lijevo ni desno, da će mu dati u naručje. I svaka mu čast, i ovaj puta mu čestitam na takvom ponašanju. A na to mu je ukazivalo i njegovo poznanstvo igre Crvene zvijezde, a i trener Fazlić mu je rekao da će, ako dođe do penala, da će tako biti. Treći put smo porazili Crvenu zvijezdu. Na prijemu u gradskoj skupštini, kada smo također došli jedinstveno obučeni kao manekeni, od uprave do svakog igrača i trenera i stručnog štaba, i kada smo na čelu sa predsjednikom gradske skupštine dali poklone Fudbalskom savezu Jugoslavije i predsjedniku grada i predsjedniku Crvene zvijezde, kao i to da smo donijeli sastavu. Priča kao osvajanju trofeja počela je baš u maju, ali 1987. godine, jer je Borac morao da odigra nekoliko kvalifikacionih utakmica kako bi se plasirao među 32 ekipe koje su tada učestvovale u završnici najmasovnijeg takmičenja. Tog 6. maja Banja Lučani su deklasirali u tadašnjoj Bosanskoj Dubici nižerazredni Radnik sa 9-0. Ono što će ostati u posebnom sjećanju jeste podatak da je u autobusu prilikom povratka u Banja Luku kapiten Damir Špica zapjevao čuvenu pjesmu "Procvjetala bijela lala, uzet ćemo kup maršala". To je izazvao veliki smijeh među ostalim fudbalerima, članovima stručnog štaba, ali to će se na kraju ispostaviti kao dobra uvertira za sve ono što će se desiti godinu dana kasnije na stadionu Jugoslovenske narodne armije u Beogradu. Svega toga i danas se sjeća Damir Špica. Pa dobro, to je bila prva utakmica
kupu, mislim da je završilo 9-0, ako se ne sjećam, nadam da je Lupić dao 6-7 golova u utakmici. I ovaj, i poslije utakmice, dobro, to je bila neka naša šala, mi smo se ovaj, na osnovu te utakmice i na osnovu ka našem daljem putu, takvu neku pjesmu tu pošli pjevati. Poslije uspješnog obavljenog posla u pretakmičenju u kojem su eliminisali Kozaru iz Gradiške, Jajačku Elektrobosnu, Rudar iz Prijedora, Jedinstvo iz Bihaća i na kraju Leotar iz Trebinja, ekipu Borca je 9. septembra na gradskom stadionu u Banja Luci u 16. finala čekao obračun sa Osijekom. Meč je u regularnom vremenu završen remijem 1-1, da bi nakon toga pobjednik odlučen poslije izvođenja 11 teraca. Junak na penalu bio je golman Anton Jakovljević, koji je u 5. seriji kod rezultata 3-2 za Borac uspio da odbrani šut Davoru Šukeru, fudbaleru koji će kasnije imati uspješnu karijeru u inostranstvu. A prije toga Jakovljević je zaustavio šut Rakele, dok je Žeravica šutirao preko prečke. Ako domaćih, sa 11 metara nisu bili precizni Mataja i Malbašić. U osmini finala igrao se dvomeč sa Spartakom i Subotici i oba su okončana identičnim rezultatom 1-1. Ponovo su odlučivali penali. Opet se to desilo na gradskom stadionu i baš kao protiv Osječana, junak je bio golman Jakovljević, koji je odveo Banja Lučane među 8 najboljih u kup takmičenju, a tamo će ih čekati 2 okršaja sa Vojvodinom. Kada su u Novom Sadu izgubili sa 3-0, niko, ama baš niko nije mogao da nasluti da će se u revanšu koji je odigran 9. decembra na gradskom stadionu desiti istinsko čudo. I desilo se, jer je Borac pobjedio sa nevjerovatnih 6-1, a čak 4 gola postigao je Senad Lupić, dok je dres Novosađana tada nosio Miloš Šestić, bivša vedeta Crvene zvezde. Revanš utakmicu protiv Vojvodine. Igrali smo u decembru u jednom zimskom ambijentu, gdje je bila temperatura ispod nule, a ne samo temperatura vani, nego imali smo i minus 3 gola, tako da jednostavno mi smo na tu utakmicu izašli da odradimo ono rutinski, da završimo, da ne bude neka bruka i sramota. Međutim, igrajući, dešavalo se čuda, inače na terenima, ali tu veče u Banja Luci dogodilo se baš jedno veliko čudo, gdje smo jedan veliki klub, kao što je bila Vojvodina u to vrijeme, ekipa koja se borila za šampionsku titulu Jugoslavije, doživi jedan poraz od 6-1. Moram da kažem da je to jedna od najboljih i najvećih utakmica odigrana na ovom stadionu, jer vjerovatno teško da će se moći da ponovi da jednom jakom protivniku date 6 golova na jednim uslovima gdje nije dozvoljavalo igru. Međutim, eto, mi smo napravili jedno veliko čudo. Samim prolaskom te utakmice, normalno da su nama ambicije porasle, da možemo da napravimo već u narednoj utakmici protiv Prištine nešto veliko i da dođemo do tog finala koje je za nas stvarno bilo nešto nepojmljivo. Ali napravili smo i jedno i drugo. Borac je u polufinalu za rivala dobio Prištinu, sa kojom je u gostima odigrao bez pobjednika 1-1. U revanšu nije bilo pogodaka, pa se putnik za finale odlučivao penalima, u kojima je Borac imao više sreće i sa 4-1 eliminisao rivala. A Jakovljević je odbranio 2 udarca sa 11 metara. I on je imao velike zasluge što su se Banjalučani našli u samoj završnici. Iako neće biti učesnik meča za trofej, jer nije želio da bude rezerva, s obzirom da je trener Husnija Fazlić odlučio da protiv Crvene zvezde brani iskusni golman Slobodan Karalić. Tog detalja sjeća se i Nenad Gavrilović, koji je bio pomoćni trener Banjalučana. Svaka utakmica do polufinala imala je svoju težinu. Međutim, utakmica sa Prištinom bila je najteža iz prostog razloga što nas je jedan korak dijelila od ulaska u finale jednog velikog uspjeha. Prištini smo odigrali 1-1, u Banja Luci 0-0, na penali smo bili bolji, plasirali se u to veliko finale. Utakmica bila teška, međutim, mi smo imali ekipu ujednačenu koja je godinama stvarana, formirana, jedan pravi drugo bili na terenu, van terena i mislim da smo zasluženo tada ušli u finale. Kada je došao taj 11. maj, svi su redom otpisali Borac. Pa ko bi mogao da vjeruje da će jedan drugoligaš, koji se grčevio borio za opstanak,
uspjeti da dobije Crvenu zvezdu, čiji je kapiten bio Dragan Stojković Piksi i u čijem timu su igrali takvi asovi kao što su bili Robert Prosinečki, Dragiša Binić, Borislav Cvetković, Goran Milojević, golman Stevan Stojanović i drugi. Krajišnici su mislili drugačije, a kada je posle akcije koju je počeo Stojan Malbašić nastavio Amir Durgutović i koju je golom krunisao Senad Lupić, moglo se naslutiti srećnom kraju. Kada je 10 minuta prije kraja Slobodan Karalić odbranio nepostojeći penal Draganu Stojkoviću, bilo je potpuno jasno da će trofej doći u Banja Luku. Slobodan Karalić se i danas vrlo rado sjeća svih detalja sa finala, posebno onog u 80. minutu. Šta da vam kažemo, dosta puta smo pričali o tom penalu, prvo da nije bio postojeći, drugo da ga je šutirao Piksi Stojković koji je jako poznat po izvađenju 11 teraca najstrožnijih kazni i treće da se igra utakmica, da je finale kupa, da je 80. minut, znači sve su te neke okolnosti bile gdje je taj penal donosio na to da Zvijezda postigne gol, da se izjednači rezultat, a sigurno pred sam kraj utakmice, što je ostalo 10 minuta, vjerovatno u toj euforiji, da kažem fudbalskim rječnikom, da bi Zvijezda ugurala i drugi gol. Međutim, na sreću moju i nas svi ovdje koji smo ljubitelji borca i Bosanske Krajine, ne znam koji instinkt je došao do toga, dosta se pričalo gdje će Stojković šutirati penal, međutim uvijek je bile su ove okolnosti da će Stojković možda da šutira penal u 20. minuti gdje će rezultat biti možda već 1-0 za Zvijezdu i da taj penal neće imati neku veliku važnost. Ovdje se okolnosti baš okrenule se na drugu stranu gdje je bilo ili, da li ostati na sredini, da li na jednu, na drugu stranu, od strane igrača sam čuo od gore, djesno, lijevo, baci se, poslušaj mene i tako dalje. Znači, odluka je donešena u bukvalno zadnjoj destinci sekunde toga razmišljanja. Kad je Piksi krenuo prema lopti, rekao sam jedino da može, logično, da on šutne po sredini gola, da bi obranio penal, u slučaju da krenem ranije i da obranim penal, sudija može opet ponovo da ga poništi i tako dalje. I to je sad, opet da kažem, na sreću moju i nas, svih Banja Lučana, bilo povoljno po fudbalski klub Borac. Kapiten Damir Špica vrlo rado se sjeća okršaja sa Crvenom zvezdom i on je bio taj koji je na kraju podigao pobjednički trofej. Mi smo otišli iz Banja Luke rasterećeni, znači nismo bili opterećeni da li ćemo pobijediti, da li ćemo, važno nam je bilo da odigramo dobru utakmicu i onako kako smo mi između sebe bili pričali, mi smo bili svjesni da ne može nam neko sada da nas razbije. Znači, ono, mislim u fudbalski rečeno da nas razbije, da mi ne znamo gdje se nalazimo, jer jedna ekipa koja igra 4 godine zajedno, mi smo u svakom momentu znali šta se dešava. Znači, neka duga lopta koja ide na Bilbio, znači mi izlazimo svi, znači Bilbio niko nije mogu uzeti lopti glavom, šta ja znam. I niko mogu proći Lipe, Tamarija, mi u sredini, tako da je znalo se sve. E sad nam se pogodilo tako da utakmica da je možda moja Zvijezda malo nešto nas precijenila, mi smo njih ispoštovali. Njih, sebe i na kraju završilo se sve sretno. Znači, uvijek na toj utakmici ima nešto neočekivano, znači kup je. Akciju kod gola odluke vrijednog velikog trijumfa nad Crvenom zvezdom počeo je Stojan Malbašić,
koji danas pamti sve detalje iz tog 60. minuta. Viore su zastave, kape šalovi, poraz, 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 to smo svi, krajinom cijelom, nek se pjesma čuje, poraz, poraz. Igrala se jedna utakmica gdje su svi očekivali vjerovatno veliku inicijativu Zvijezde, međutim, mi smo došli u Beograd da odigramo najbolje što možemo, normalno nadali smo se i sreći što je osnova jedna u sportu. I videći da Zvijezda ne može maltene ništa da nam uradi i posle onog dosuđenog, a ne postojećeg penala kad smo odbranili, normalno da smo i mi u tom momentu vidjeli svoju šansu za uspjeh. To se desilo baš u toj minuti gdje se protivnički igrač zaletio na mene, ja sam ga uspio proći, dodao loptu Durgutoviću, a on je fenomenalno centrirao, vjerovatno nikad bolje u životu. Tamo je bio jedan Lupić koji je skočio možda i 2 metra odraz, zakucao loptu i rezultat koji je ostao do kraja, rezultat koji se već pamti godinama i mi koji smo igrali tu utakmicu vjerovatno ćemo pamtiti dok smo god živi. I trener Nenad Gavrilović je vjerovao kako će pobjednički Pehar završiti u trofejnoj sali gradskog stadiona. Vjerovali smo iz prostog razloga što smo bili uigrani, vjerovali smo što smo pravi drugo bili i van terena i na terenu, kao što sam napomenuo. Druga stvar, mi nismo imali šta da izgubimo. Za Zvijezdu je normalno da igra svake godine u finalu, da osvaja te kupove, a za Borac je to veliki uspjeh i onda smo išli na tu soluciju da će nas možda malo i podcijeniti, da imamo kvalitet i mi neki, da smo ih dobro snimili, pročitali njihov način igre, da smo im dobro parirali, na kraju su tako suprotstavili. Svi smo vjerovali da ćemo proći i da smo osvojiti kup. Fudbalerima, trenerima, članovima najužeg klubskog rukovodstva posebno će ostati zapamćen doček koji je herojima iz Beograda priređen na nekadašnjem trgu Edvarda Kardelja. Rekao sam o ovim emocijama, jugoslavenskim emocijama u tom trenutku, a da ne govorim o banjalučkim. Grad je bio pun prije što mi došli. Mi smo došli na stihijno okupljanje ljudi u gradu. I danas politički komentator jer će reći kad je miting u Banja Luci da ima 50.000 ljudi na trgu Krajine. Jel? Tad je bilo duplo više nego što oni pričaju 100.000. Bilo je zvanično 30, 40, 50.000, ne znam koliko je se kako objavio, jel? A objektivno grad je bio pun od palasa, pun je bio parking, pune su bile sve pristupne ulice od Gospodske i do Hotel Bosne. Možda koliko ljudi tu može stati. A da praktično niko nije zasigurno znao da se to tamo desilo, osim nekakvih radio informacija da će se desiti. I to je stvarno jedan eksplozija oduševljenja u Banja Luci bila. Ja kad god o tome pričam i pomislim na to i na utakmicu i na to taj doček, zasuze me oči jer stvarno to se nikad nije desilo u Banja Luci. Pitanje, ja volio da se desi još koji put u ovom sportskom smislu, ali to je bilo stvarno nešto što ima zabilježeno su i filmske trake su zabilježile to sve i stvarno mislim da je to ne ponovljivo. To je bilo nezaboravno. Ja sam u momentu svog govora, kad je to došlo do toga, da me se predstavi tom narodu, tom svijetu, kako si obranio penal, to je trebalo nešto reći, ko će šta pričati u tom momentu. Kad smo svi bili puni, da kažem, te euforije. Međutim, tu su riječi bile šture, bilo je samo to što je taj toliki narod pohrlio. Ja se sjećam kad smo mi dolazili da nam je trebalo pola sata, pješke smo išli od Saborčevog stadiona do kraj Hotel Bosne, se nije moglo proći. Gdje su već tamo narod je zahršio, kad smo prelazili tamo, kaže policija, ne možete vamo, kućite vamo, kaže, mi smo fudbaleri, možemo kako proći, da dođemo gore do toga, do toga postolja gore, da kažemo koju riječ. Bilo je nezaboravno. To je sve nekako vezalo jedno drugo, to su bili za nas nepojmljivi trenuci nezaborava, znači gdje je čitava Krajina, čitava Banja Luka živjela za fudbal, jednostavno svi su izašli da odaju priznanje tim momcima koji su
napravili jedan nestvaran rezultat. Direktor jednog momenta rekao kad se god sjeti toga da mu suze krenu, a evo vjeruj i ja kad pričam o tome nije mi svejedno. Znači, čitav grad, ljudi su jednostavno, kad smo kretali za Beograd, nismo imali ispraćaj, međutim, oni su to napravili pravu stvar kad smo pobjedili. Čitav grad nas je dočekao. To je davno bilo, ali sjećanja se ne mogu zaboraviti. Nešto što jednom doživiš u životu i uvijek nosiš u duši. Mislim da je to nezaboravno. Koliko svijeta da izađe, da te dočeka, zato što se svoj kup drugoligaš, nadigro jednu veliku zvijezdu. To je nešto nezaboravno. Tako je to bilo 11. maja 1988. godine. Dan kada je usred Beograda pala jedna velika crvena zvezda pred naletom jednog malog fudbalskog kluba Borac. I ova je priča samo podsjećanje na te slavne dane kluba sa gradskog stadiona, na istinske heroje čiji će tadašnji uspjeh ostati zapisan zlatnim slovima kao najveći rezultat koji je ostvarila jedna generacija Boraca.